Velika je bila želja da se nakon dve godine pauze ponovo održi Međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost u Novoj Pazovi, kažu organizatori u Kulturno-umetničkom društvu Mladost. Jubilarni 15. festival će okupiti 17 ansambala iz Srbije i 6 država u okruženju. Pozvali smo ansambl iz Bugarske, iz Makedonije, iz Crne Gore. Imamo 3 ansambla iz Republike Srpske, imamo 1 ansambl iz Hrvatske i imamo 10 domaćih ansambala. Tako da sve ukupno 17 učesnika će se predstaviti ove godine u 3 festivalska dana. Koncerti će se održavati u sportskoj hali pri osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u petak sa početkom u 19 časova, a u subotu nakon defilea centrom mesta u 18 časova. Ulaz je besplatan. Novina ove godine je 3. festivalski dan kada će domaćini i inostrani ansambli nastupiti na Fruškoj gori u odmaralištu Letenka, gde će biti smešteni zahvaljujući saradnji sa Pokrajinskim zavodom za sport i medicinu sporta. Nadam se da će to ostati i u praksi, jer nama, mi se ugledamo na festivale koji se održavaju u celom svetu, oni funkcionišu na sličan taj način, otvaranje festivala i zatvaranje obično bude u mestu u kom se održava glavni događaj, a svi ostali dani su popunjeni u nekim drugim sredinama, naravno sa učesnicima koji učestvuju na tom festivalu. Festival Razigrana mladost je uvršten u zvaničnu listu festivala pri Međunarodnom savetu organizatora festivala folklora i tradicionalne kulture CIOF, koji obuhvata 90 država, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova.